Za otmicu djeteta u Hadžićima Merhunisa Dedić osuđena na 2 godine i 6 mjeseci zatvora. Anika Kešelj imenovana je na funkciju vršioca dužnosti glavnog tužioca tužilaštva kantona Sarajevo. Kurdske snage koje podržava SAD na sjeveroistoku Sirije zarobile 400 boraca ISIL-a. Predstavnički dom federalnog parlamenta o kreditu za blok 7 termoelektrane u Tuzli. Poštovani gledaoci, dobar dan. Opštinski sud u Sarajevu osudio je Merhunisu Dedić na jedinstvenu kaznu od 2 godine i 6 mjeseci zatvora za otmicu djeteta u Hadžićima kod Sarajeva. Osuđena je zbog 3 krivična djela, oduzimanje djeteta u pokušaju, oduzimanje djeteta i krivotvorenje isprave. 28-godišnja Dedić je prerušena u patronažnu sestru. 5. jula prošle godine otela bebu iz kuće porodice Ismailovski. Locirana je i pronađena s otetom bebom istog dana u centru Sarajeva nakon opsežne potrage službenika MUP-a kantona Sarajevo. Anika Kešelj imenovana je na funkciju vršioca dužnosti glavnog tužioca tužilaštva kantona Sarajevo. Visokosudsko i tužilačko vijeće donijelo je ovu odluku nakon što je dosadašnja glavna tužiteljica tog tužilaštva, Dalida Burzić, u međuvremenu imenovana na poziciju sudije u sudu Bosne i Hercegovine. Novo imenovana vršiteljica dužnosti obavljaće tu funkciju do okončanja konkursne procedure i imenovanja novog glavnog tužioca tužilaštva kantona Sarajevo. Konkurs će biti raspisan sutra. U akciji kodnog naziva Zlatni karat 30 osoba je uhapšeno zbog postojanja osnova sumnje u počinjenje više krivičnih djela iz krivičnog zakona Bosne i Hercegovine. Kako je saopšteno iz SIPE, akcija koja je počela jučer nastavljena je i danas. Vrše se pretresi lica, stambenih i poslovnih objekata koje koriste osumnjičena lica na ukupno 56 lokacija širom Bosne i Hercegovine. Akcija se provodi protiv krijumčarenja i prodaje plemenitih metala na crnom tržištu. U toku je još jedna akcija SIPE, odnosno privođenje osoba carinskih službenika Uprave za indirektno oporezivanje. A Pravobranilaštvo Republike Srpske uputilo je zahtjev bankama za nastavak blokade računa Uprave za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine zbog 24 miliona maraka duga. S više informacija, kolega Vladimir Šušak. Prema podacima Uprave za indirektno oporezivanje, u ponedeljak, kada je Pravobranilaštvo Republike Srpske podnijelo zahtjev za novo pokretanje izvršnog postupka, kao ni u utorak, nije bilo blokade računa Uprave. Informaciju o stanju za jučerašnji dan u Upravi će, kako su nam rekli, imati danas poslije podne. U međuvremenu, Uprava je, kako saznajemo, podnijela zahtjev za novu obustavu, privremenu obustavu ovog izvršnog postupka, kojim Republika Srpska želi od Uprave da plati dug od ukupno 24 miliona maraka. Prema informacijama iz Pravobranilaštva Republike Srpske, a koje danas prenosi portal Kapital, Uprava je ovoga puta tražila mnogo duži rok za obustavu izvršnog postupka i to do decembra ove godine, čemu se Pravobranilaštvo Republike Srpske protivi. Izvršni postupak zatražen je na osnovu presude suda Bosne i Hercegovine iz 2015. godine, prema kojem je Uprava obavezana da Republici Srpskoj isplati 15 miliona maraka plus zatezne kamate na ime nezakonite raspodjele sredstava od indirektnih poreza iz 2009. i 2010. godine. Sud je do sada 2 puta privremeno obustavljao naplatu kako bi se dalo vrijeme Upravnom odboru Uprave za indirektno oporezivanje da postigne dogovor o načinu otplate ovog duga, međutim tog dogovora do danas nema. Studio. Iz Banja Luke se javio Vladimir Šušak. Predstavnički dom federalnog parlamenta Bosne i Hercegovine trebao bi se izjasniti o kreditu za blok 7 termoelektrane u Tuzli. Nakon višesatne rasprave o tačkama vezanim za ovo kreditno zaduženje na sjednici 28. februara, šefovi klubova dogovorili su se da se glasanje obavi u nastavku sjednice koja je zakazana za danas. Kakva su očekivanja, pitamo kolegicu Arijanu Misimović.
Rasprava o kreditnom zaduživanju kod kineske izvozno-uvozne banke zapravo je počela kada je energetska zajednica izdala upozorenje Bosni i Hercegovini da će, ukoliko odobri ovu garanciju, zapravo prekršiti određene preuzete obaveze iz sporazuma o ovoj zajednici, ali i zakone Evropske unije. Riječ je o kreditnom zaduženju od oko milijardu i po konvertibilnih maraka. Planirana realizacija ovog projekta jeste 56 mjeseci nakon početka radova. Zapravo, izgradnja termobloka 7 značila bi zamjenski blok koji bi trebao istovremeno da omogući da dođe do smanjenja zagađenja, odnosno emisije CO2, ali i da se ispune svi evropski standardi koji se traže u smislu ekološkog zbrinjavanja. Ukoliko Parlament Federacije Bosne i Hercegovine danas da garanciju na ovaj kredit, to bi značilo zaduženje kod kineske državne banke na 20 godina. Treba podsjetiti to da Bosna i Hercegovina ima najstarije termoenergetske blokove u Evropi. Stručnjaci tvrde da su tuzlanski blokovi građeni 60. godina prošlog vijeka. Prema ranim najavama, početak izgradnje bloka 7 trebao je početi u septembru prošle godine. Međutim, ipak početak radova zvanični mogao bi se očekivati 2023. godine. Ja bih dodala još i to da početak današnje sjednice predstavničkog doma Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine je najavljen za 13 sati, a mi ćemo svakako o ovome detaljnije izvještavati u našim narednim informativnim emisijama. Studio. Za prvi dnevnik javila se Arijana Misimović. Narodna skupština Republike Srpske kasno sinoć na prijedlog Komisije za izbor i imenovanje za potpredsjednike Vlade Republike Srpske izabrala je ministricu za prostorno uređenje, građevinarstvo i ekologiju Srebrenku Golić iz reda Bošnjačkog i ministra pravde Antona Kasipovića iz reda Hrvatskog naroda. Poslanici su usvojili zaključak u vezi sa građanskom inicijativom za uvođenje besplatnih udžbenika za sve učenike osnovnih škola u Republici Srpskoj. U današnjem nastavku zasjedanja predloženi su specijalni izvještaj obdusmena za ljudska prava BiH o stanju u oblasti migracija, te informacija o obavezama koje za Bosnu i Hercegovinu i Republiku Srpsku proističu iz procesa pridruživanja Evropskoj uniji. Odbor za predstavke, prijedloge i društveni nadzor Narodne skupštine Republike Srpske postigao je dogovor kako riješiti problem nastao nakon afere pelene u vezi sa lošim kvalitetom medicinskih pomagala. Predsjednik ovog odbora Draško Stanivuković kazao je da je na sastanku došlo do tri zaključka od kojih će korist imati svi građani. Kao najvažniji je istakao zahtjev Vladi Republike Srpske da se u zakonu o maržama ograniče trgovačke marže na medicinska sredstva i opremu. Na način kako je to urađeno kada su u pitanju lijekovi, direktor Fonda zdravstvenog osiguranja Republike Srpske, Dejan Kusturić, rekao je da je fond sa predstavnicima svih udruženja dogovorio da se do 1. aprila izmjene pravilnici u nekim dijelovima o pitanju proceduralnog ostvarivanja prava na medicinska sredstva i opreme. Vijesti iz svijeta. Kurdske snage koje zadržavaju Sjedinjene Države na sjeveroistoku Sirije zarobile su 400 boraca ISIL-a koji su pokušavali pobjeći iz posljednjeg uporišta ove grupe na istoku Sirije. Glavno komandujući sirijskih demokratskih snaga također je rekao da se stotine boraca ISIL-a predaju i napuštaju posljednji komad teritorije koji su kontrolisali u selu Baguzu. Borci koji su se predali među 2000 ljudi koji su napustili Baguz u posljednjoj evakuaciji u srijedu prevezeni su kamionima u dio pustinje gdje se ispituju, pretražuju i daje im se hrana i voda. Prizori predaje, poniženja i ljutnje naglašavaju očaj oružane skupine dok je njihov posljednji bastion u Siriji na rubu kolapsa. Najmanje 18 osoba je povrijeđeno, a 4 su u kritičnom stanju nakon eksplozije granate na autobusnoj stanici u dijelu Kašmira pod kontrolom Indije. Granata je bačena na jedan od perona stanice te se otkotrljala ispod jednog autobusa gdje je eksplodirala. Policija istražuje tko je odgovoran za napad.
Samoproglašeni privremeni predsjednik Venezuele Juan Guaido pozvao je Europu da pojača financijske sankcije protiv režima Nicolasa Madura dan nakon što je Caracas protjerao njemačkog veleposlanika zbog navodnog miješanja unutarnja pitanja. Guaido u intervju za njemački Spiegel oštro osudio odluku predsjednika Madura i zamolio njemačkog diplomatu da ostane u Venezueli. U međuvremenu SAD će poništiti vize za 77 dužnosnika vlade predsjednika Madura ili njihovih rođaka u pokušaju da se pojača pritisak na Madura da se povuče s vlasti. Američki predsjednik Donald Trump rekao je da bi bio razočaran sjevernokorejskim čelnikom Kim Jong-unom ako bi se izvješća o obnovi mjesta za lansiranje raketa u Sjevernoj Koreji pokazala točnim. Dva američka instituta i južnokorejska novinska agencija Yonhap su izvijestili da se odvijaju radovi na obnovi dijela postaje za lansiranje satelita Sohae. Trumpov savjetnik za nacionalnu sigurnost John Bolton najavio je mogućnost novih sankcija ako Pyongyang ne ukine svoj program nuklearnog oružja. Bivši odvjetnik američkog predsjednika Michael Cohen dostavio je odboru zastupničkog doma za obavještajna pitanja dodatna dokumenta i svjedočenje o suradnji. Cohen pokušava da podupre svoje tvrdnje da su njegovo lažno svjedočenje pred Kongresom 2017. godine izmontirali odvjetnici američkog predsjednika Donalda Trumpa. On je javno svjedočio pred odborom za nadzor rada vlade da je Trump prevarant koji mu je dao nalog da zataška afere sa dvije žene i koji je lagao o svojim poslovima u Rusiji. Zastupnici u Skupštini Unsko-sanskog kantona zasjedali su do poslje ponoći i usvojili budžet za 2019. godinu u iznosu od 224 miliona i 600 hiljada maraka. Za budžet je glasalo 16 zastupnika, 4 su bila protiv, dok je suzdržanih bilo 7. Premijer Unsko-sanskog kantona smatra da je budžet po mjeri svih korisnika, tako da će sve obaveze, kako tvrdi, u okviru budžeta biti servisirane. Zašto je ovaj budžet drugačiji od svih dosadašnjih budžeta? Znači, prije svega kroz grantove koji su povećani i za poljoprivredu, i za privredu, i za zdravstvo, i za našu policiju, za prosvjetu i tako dalje. Naravno, prvi put su povećani, znači, budžet kada je u pitanju sport, kada je u pitanju kultura, kada je u pitanju demografija. Vlada Brčko distrikta usvojila je prijedlog nacrta zakona o radu Brčko distrikta BiH. Predsjednica radne grupe za izradu ovog zakona, Stojanka Knežević, kazala je da je vlada usvajanjem tog zakona učinila još jedan reformski korak. Ovaj put taj korak je napravila iz oblasti rada i radnih odnosa. Kako je istaknuto, ovo jeste reformski zakon koji je proizašao iz reformske agende iz BiH 2015. 2018. godine, gdje se od 64 mjere zakon o radu našao na mjestu broj 1, što govori da se radi o jednoj od najvažnijih oblasti koje je trebalo reformski urediti. Posebne mjere koje je pokrenula vlada Zeničko-Dobojskog kantona na suzbijanju nelegalnog taksi prijevoza u Zenici već daju određene rezultate. Udruženje taksista, koje je početkom prošlog mjeseca organizovalo i proteste zbog svega toga, traži nastavak tih aktivnosti koji će u potpunosti zabraniti pojavu nelegalnog taksi prijevoza. Vlada Zeničko-Dobojskog kantona najavila je skoro donošenje novog zakona o taksi prijevozu, kojim će, kako se očekuje, nelegalno taksiranje biti trajno zaustavljeno. Taksisti ističu da su zadovoljni angažmanom policije, ali i da su daleko više očekivali od nadležnih inspekcijskih organa. Policija radi svoj dobar dio posla. Inspekcija je radila, ali po nama malo nedovoljno, trebaju pojačati svoj rad. Ja ću svakako odmah poslije ovoga držati sastanak sa inspekcijama i tražiti od njih da budu energičniji. Dječjoj kuhinji u Lukavcu, koja egzistira od 2017. godine, prijeti zatvaranje. Hrane je sve manje, a broj korisnika se povećava. Nadu polažu u lokalnu vlast. Idemo do Tuzle i kolegice Mirele Bektić. Dječja kuhinja u Lukavcu otvorena je 2017. godine, otvorilo je udruženje altruista. Međutim, u posljednje vrijeme situacija u ovoj kuhinji je zabrinjavajuća. Naime, od 2017. godine, kada su počeli sa 80 korisnika, taj broj se popeo na negdje 220, a od toga je 140 korisnici su djeca. Hrane je sve manje. Kako su nam kazali iz kuhinje, hrane imaju negdje za još mjesec dana, možda nešto više od mjesec dana, međutim šta poslije.
Boje se, plaše se da prijeti zatvaranje ovoj kuhinji, s obzirom da ona od početka svog rada isključivo ovisi od humanosti i dobrih ljudi. Mnogi građani od 2017. godine doniraju namirnice u ovu kuhinju, međutim, svi znamo kakva je situacija u Bosni i Hercegovini i da to nije moguće uvijek činiti i jedino u šta polažu nadu, kako kažu, je vlast općinska i nadaju se da će u budžetu Tuzlanskog kantona naći se ova stavka, da će se finansirati rad ove kuhinje iz budžeta kako ne bi došlo do zatvaranja. Što se tiče same općine i finansiranja iz budžeta, saznali smo da su vijećnici prihvatili ovu inicijativu. Očekuje se i usvajanje rebalansa budžeta, svakako više u našim informativnim emisijama saznaćemo kada budemo razgovarali i sa vijećnicima. Studio. Za prvi dnevnik javila se Mirela Bektić. U pregledu ekonomskih vijesti izdvajamo pozitivne rezultate na međunarodnom aerodromu Sarajevu po broju putnika u februaru za 8,5% više u odnosu na isti period 2018. godine. U februaru 2019. godine kroz aerodrom Sarajevo prošlo je 53.130 putnika. Međunarodni aerodrom Sarajevo zabilježio je povećanje broja putnika u februaru za respektabilnih 8,5% u odnosu na isti period 2018. godine. Porast se može jednim dijelom pripisati održavanju EOF-a. Broj avionskih operacija je također porastao u odnosu na 2018. za 7,9%, pa je taj broj u februaru bio 835. Srbija bi u zaštitu životne sredine trebalo da uloži oko 15 milijardi evra narednih godina da bi dostigla kvalitet životne sredine kao u razvijenim zemljama Evropske unije, ali prije svega poboljšala život svojih građana, rekao je ministar zaštite životne sredine Srbije. Dodaje da će u periodu do 2027. godine samo za sisteme za preradu otpadnih voda u Srbiji biti potrebno oko 4,3 milijarde evra. Italijani bi uskoro mogli da budu prinuđeni da uvoze značajnu količinu maslinovog ulja zbog pada proizvodnje koji je izazvan ekstremnim vremenskim uslovima, upozoravaju klimatolozi. Loše vrijeme i mraz u posljednjih nekoliko mjeseci doveli su do pada proizvodnje maslinovog ulja za 57% u 2018. godini, a sektor je to koštalo gotovo milijardu evra. Poljoprivrednici su zbog takve situacije izašli na ulice da protestuju, tražeći aktivne mjere kako bi se spriječio daljnji trend pada proizvodnje. Vanjsko-trgovinska komora Bosne i Hercegovine u saradnji sa USAID Sweden Pharma projektom predstavila je vanjsko-trgovinsku razmjenu Bosne i Hercegovine za sektor mlijeka i peradarstva. Prema analizama u 2018. godini sektor mljekarstva zabilježio je rast izvoza od 17%, ali je došlo do pada izvoza na tržište Hrvatske. U sektoru peradarstva zabilježen je blagi pad izvoza od 2%, ali je suficit i dalje značajan. Na oba sektora su utjecale kosovske carine koje su uvedene u novembru prošle godine. U Brčko distriktu od 8. marta počinje provođenje aktivnog zakona o fiskalnim sistemima. Kako istakao Mato Lučić, direktor Direkcije za financije Brčko distrikta, fiskalizacija se radi iz dva osnovna cilja, a jedan od njih je smanjenje sive ekonomije. Uvođenjem fiskalizacije Lučić očekuje 30% više prihoda u odnosu do sada. Iz Poreske uprave Brčko distrikta BiH poručuju da će ova uprava kao kontrolni organ imati obavezu da prvo izvrši takozvanu inicijalnu fiskalizaciju kod licenciranih proizvođača. Iz sporta, Ajaxu i Tottenhamu u četvrtfinalu fudbalske lige prvaka sinoć su se pridružile ekipe Manchester Uniteda i Porta. Tim za Old Trafforda je napravio senzaciju pobjedom od 3-1 u Parizu protiv Paris Saint-Germaina, dok je Porto tek nakon produžetaka eliminisao Romu našeg Edina Džeke. Preostala četiri učesnika naredne runde takmičenja dobit ćemo naredne sedmice. We always believed. That's the thing. Uvijek smo vjerovali. Postavili smo plan. Nismo planirali da imamo posjed lopte i da igramo, jer ako ovakvom protivniku s Kylianom Mbappeom date previše vremena i prostora, što ste vidjeli nekoliko puta u prvom poluvremenu, kada smo propustili postaviti odbrambeni blok, odmah smo stigli do problema. Oni su imali dobre situacije. Plan je bio dati prvi gol, biti u igri i u tome smo uspjeli.
Ako imate protivnika koji ima vrhunski dan i veliku kvalitetu i koji je u nekim situacijama očigledno bolji i zaslužuje pobjedu, to vam daje tešku borbu. Ali onda mislite, u redu, u ovom trenutku protivnik ima bolji dan. U tom slučaju, ok, imate nešto da analizirate. Ako na ovaj način izgubite ligašku utakmicu, možete to brzo zaboraviti i nastaviti dalje. Ali ovo večeras je za nas apsolutno strašno i okrutno, jer ne možemo zaboraviti i reći, ok, to se događa jednom u 100 utakmica, jer sada smo izvan takmičenja. I šta da kažem? Da, naravno, veliko razočarenje. Bila je to fantastična igra mog tima. Igrači su obavili sjajan posao. Učinili su sve što smo pripremali za ovu utakmicu. Čak iako smo igrali u nešto drugačijoj formaciji. Dobro su razumjeli strategiju i uspjeli smo stvoriti nekoliko dobrih prilika tokom meča. Također su obavili odličan posao kada nismo imali posjed lopte. Bili smo dosljedni i to nam je bilo vrlo važno za konačan uspjeh. Za kraj dnevnika jedna zanimljivost. 45-godišnja Naila Labid krši rodne stereotipe u Karačiju radeći kao taksista. Ona je jedna od sve većeg broja žena u Pakistanu koje ulaze u tradicionalno mušku industriju. Da bi prehranila petoro djece koje ima i koje odgaja kao samohrani roditelj, ona na cesti provede više od 12 sati dnevno. Kaže da njena plata pokriva i rate plaćanja za njen automobil, najam kuće i obrazovanje djece. Toliko u prvom dnevniku. Sve vijesti pronađite i na našem portalu bhrt.ba. Hvala na pažnji.